Imate spot Jelene Trivić koji je katastrofa. Znači, spot Jelene Trivić je na granici morbidnosti i bezobrazluka. E sad ću vam objasniti jedno i drugo. Mi živimo u 2022. godini. Dolazi neka žena koja pretenduje da bude predsjednica Republike. I donosi mi spot u kome su Jasenovačke grobnice, sa kojim ona nema ništa, i groblje Mali Zejtinlik na Sokocu. Stavljanje kadra groblja sa Sokoca je najbezobraznije što se ikad desilo, da ja se sjećam, vrlo moguće da je bilo još bezobrazluka kako ih se ne sjećam, u političkom marketingu Republike Srpske. Jelena Trivić prvo treba da se izvini svim porodicama čije su gore najdraži zakopane. I da se izvini, to ne mijenja situaciju da je ona i cijeli njen tim to vidio, stavio, koristi evo danima. Pa to neko njoj napravio. Na tom groblju leže ljudi. To su ljudi Sarajevskog korpusa. To nisu ljudi iz Banja Luke. Odakle ona? Ja sam nosio rebra i crijeva tih ljudi i neke mrtve gore. Pa smo ih onda prekopavali. I zadnje što treba meni, bez obzira što sam ja sad ovdje kao neko ko komentarši, ali govorim kao građanin. Ma dobro, ovo je stvar emocije. Šta govore ljudi? Kakve crne slike grupa? Šta mi šalješ poruku? Da treba da ponovo, da prvo šaljete poruku, bježite iz Republike Srpske. Evo šalje, pokazujem vam slike grobova Jasenovca. Evo, Republiku Srpsku trenutno niko ne napada vojno. Ne možemo ništa kriviti ljude iz federacije. Republika Srpska ima političke turbulencije i probleme. Nemamo nikakvu nestabilnost. Kakve crne... Pa žena koja je univerzitetski profesor je trebala da u kampanji priča o ekonomskim programa, o tome na koji način će reformisati neke stvari. A ima, ima li toga u programu? Ama nema, ne nade. Ne možete mi staviti u spot groblje sa Sokoca. Ne, to ne ide. I to govori kod njih... Pa ja vam govorim, agencije su vjerovatno profesor su malo... Ma pustili sad agencije. Agencije rade nešto... Znate šta je moja pretpostavka? Sva istraživanja su pokazala opoziciji da ih narod ne doživljava kao patriote. I on, jer to istraživanja pokazuju. I onda su oni rekli, aha, pošto nas ne doživljavaju kao patriote, šta ćemo mi sad, ajmo mi sad braniti Republiku Srpsku i ajmo mi pokazivati grobove.